Još od vremena Isabega Ishakovića pa sve do danas, dobrostojeći i učeni ljudi nalazili su načina da svojoj zemlji i narodu daruju nešto što će im biti od opće koristi i dobra. Poput džamija, biblioteka, česmi, hamama, hanova, mostova. Gazi Husrevbeg, Behranbeg, Karađozbeg samo su neki od najpoznatijih vakifa čija su imena zajedno sa njihovim vakufima sastavni dio kulturne povijesti Bosne i Hercegovine. I kada se učinilo da je vrijeme vakifa tek dio historije, Adilbeg Zulfikarpašić, političar, publicista, kulturni mecena, ispisao je novu stranicu u povijesti bosansko-hercegovačkih vakifa, utemeljivši 1988. godine Bošnjački institut u Cirihu sa željom da ga jednoga dana izmjesti u Bosnu i Hercegovinu. Bošnjački institut sadrži kolekciju umjetničkih predmeta koje je Adilbeg Zulfikarpašić sakupljao tokom svog života, kao i koje su istaknuti Bošnjaci i njihovi potomci poklanjali institutu. Ova kolekcija između ostalog sadrži sehare, ukrašeno posuđe, lampe, mangalu, bešiku presvučenu srebrom, sirijski i bosanski rezbareni namještaj, satove, globuse i ukrašene muzičke instrumente. Virtuelni muzej omogućava posjetiocu da sazna više o svakom objektu i da razgleda njegov interaktivni 3D model. Ovu garnituru namještaja je Bošnjačkom institutu poklonio dr. Mehmed Hafizović, a pripadala je majci Safet Bega Bašegića. Odlikuje se jedinstvenom rezbarijom i intarzijom. Sadrži rezbarene harfove i prekrasnu ornamentiku, te je bogato ukrašena sedefom. Sirijski namještaj predstavlja savršeni spoj orahovog drveta i tradicionalne arapske dekoracije, intarzije sedefa i srebra. Izrada namještaja počinje sa rezanjem dobro osušenog orahovog drveta, nakon čega vješti umjetnik te komade oblikuje u formu koju će imati pri završetku. Potom se sedef precizno izreže i ispolira tako da se savršeno može uklopiti u prazne prostore orahovine.